U Bačkom distriktu registrovano 10 novih slučajeva koronavirusa. Opozicija u Skupštini distrikta tražit će vanrednu sjednicu. Nismo imali mogućnost da raspravljamo o revizorskim izvještajima, tvrde poslanici tri opozicione stranke. Završen prvi Sudžuk Fest u Brčkom. Nagrada za najbolju Sudžuku otišla u Zenicu. Dobro večer, poštovani gledalci, na početku još jednog objektiva. Danas je u Brčkom distriktu od 46 analiziranih uzoraka registrovano 10 novih slučajeva zaraze virusom korona. Na rezultate testiranja čeka se za još 17 uzoraka. Na COVID odjeljenjima Brčanske bolnice liječi se 25 pacijenata zaraženih COVID-om, od kojih je njih 8 sa težom kliničkom slikom. Broj aktivnih slučajeva je 450. Socijalistička partija, Narod i pravda i Savez za bolju budućnost, političke partije koje čine opoziciju Skupštini Brčkog distrikta, zatražit će održavanje vanredne sjednice Skupštine na kojoj bi se raspravljalo o 16 revizorskih izvještaja o kojima, kako ističu, nisu mogli diskutovati na prošloj sjednici. Rečeno je to na današnjoj preskonferenciji i istaknuto da će o svemu biti obaviješten i supervizor za Brčko, Michael Scanlan. 500 stranica, 16 revizorskih izvještaja i sve to razmatrati i o njima diskutovati u samo 5 minuta koliko je dato svakom poslaniku je nemoguće. Protivno je i poslovniku o radu, tražili smo da se o svakom revizorskom izvještaju raspravlja posebno, pogotovo što u izvještajima stoje tvrdnje revizora da su neke vladine institucije u nekim segmentima radile protivno zakonskim propisima, rečeno je na preskonferenciji i istaknuto da je to bio osnovni razlog zbog koga su opozicioni poslanici napustili skupštinsko zasjedanje. Naše opoziciono djelovanje nije usmjereno samo za dizanje ruku po potrebi, nego je prije svega usmjereno na ukazivanje nepravilnog rada, a sa ciljem da u Skupštini Brčkog distrikta budemo glas naroda. Nama je veliko žao što narod nije imao priliku da čuje šta se sve nalazi u revizorskim izvještajima za svih 16 vladinih institucija. Ujedno se nadamo i da će policija pozabaviti se izvještajima jer unutar istih ima velikog kršenja zakona kroz mnoge kriminalne radnje. O kom kriminalu je riječ, bilo je logično novinarsko pitanje. Bivši gradonačelnik Siniša Milić je podijelio 583.000 narodnog novca netransparentno i to je revizija ocijenila, bez procedura, bez javnog natječaja. Tri člana upravnog odbora fonda su kupili sebi tri mobilna uređaja u vrijednosti po 2.000 maraka svaki. To je 6.000 maraka narodnog novca za nečije lične potrebe. Direktor JZU je potrošio 70.000 maraka na putne troškove bez propisanih procedura. Sve to stoji u revizorskim izvještajima, kaže Ljazović, i o tome se moralo raspravljati. Tragom ovih tvrdnji nismo išli, prilika za odgovor će sigurno biti, pa i na tvrdnju Zorana Kokanovića, poslanika Socijalističke partije u Skupštini i predsjednika opštinskog odbora ove stranke u Brčkom. I mi smo bili za da glavni revizor uvodni komentare, uvodni govor o revizorskim izvještajima objedini, a da se o svim drugim izvještajima pojedinačno raspravlja na Skupštini kao o svakoj tački dnevnog reda. E tu je prekršen poslovnik. O svemu rečenom, opozicioni poslanici obavijestit će supervizora za Brčko, od koga, kažu, očekuju odgovarajuće reakcije. Također ćemo uputiti i određenim institucijama dopise u kojima ćemo ukazati na jedno nedemokratsko ponašanje, prije svega vladajućih u većini, jer sprečavanjem komentara, sprečavanjem postavljanja pitanja, često zanemarivanjem odgovora na postavljena pitanja, uskratit ćemo transparentnost javnih institucija u Brčkom distriktu Bosne i Hercegovine. Zbog svega iznesenog, opozicioni poslanici zatražit će održavanje vanredne sjednice Skupštine Brčkog distrikta na kojoj bi se pojedinačno raspravljalo o svih 16 revizorskih izvještaja. Predsjednik Skupštine Brčkog distrikta Siniša Milić izjavio je danas Srni da je funkcionisanje sadašnjeg saziva Skupštine mnogo demokratičnije nego što je to bio slučaj i kada je dio sadašnje opozicije bio u sastavu skupštinske većine. Komentarišući današnje optužbe opozicionih poslanika iz Socijalističke partije Saveza za bolju budućnost i Naroda i pravde, da im na drugoj redovnoj sjednici nije bilo dozvoljeno da raspravljaju o revizorskim izvještajima, zbog čega su napustili salu, Milić je rekao da je opozicija sama sebi izlaskom iz skupštinske sale
uskratila pravo da raspravlja o revizorskim izvještajima. Odlukom Skupštine poslanicima je na posljednjoj sjednici omogućeno da pojedinačno ili uopšteno raspravljaju o svim revizorskim izvještajima, ali oni to pravo nisu željeli da iskoriste i to je bila njihova odluka, a ne nekog drugog, rekao je Milić. A nakon što je Direkcija za financije uradila prvu projekciju, te potom vlada svoj dio posla, prijedlog budžeta Brčkog distrikta za 2021. godinu započeo je parlamentarnu proceduru gdje će biti doveden do konačnog oblika. Istina, u ovom trenutku poslovi još nisu krenuli punom parom, pošto se čeka održavanje javne rasprave, odnosno javnih rasprava, kako bi građani rekli svoje kada je u pitanju ovaj prijedlog od 238 miliona konvertibilnih maraka budžetskih prihoda. Ulaskom u parlamentarnu proceduru prijedlog budžeta Brčkog distrikta za 2021. godinu primakao se svojoj finalnoj fazi, a što se njegove dorade i usaglašavanja nedovršenih detalja tiče, Komisija za budžet imaće glavnu ulogu. Predsjedavajući iz komisije Srđan Blažić kaže da trenutno nema nekog prostora za obimniji rad jer se čeka obavljanje javne rasprave 16., 17. i 20. februara kako bi građani u vezi sa ovim strateškim dokumentom rekli svoje. Na koji će svi pojedinci, organizacije, građani, udruženja, sindikati, predstavnici privrede imati priliku da iskažu svoje komentare, sugestije za eventualnu popravku tog prijedloga budžeta. Ono što smo mi ostavili mogućnost, a sve u skladu sa ovom situacijom vezano za pandemiju COVID-19, jeste da će svi ti prijedlozi se moći dostaviti putem elektronske pošte, odnosno maila na mail koji je već tamo naznačen, objavljen u javnosti. Blažić je pozvao građane i predstavnike udruženja da dođu na javnu raspravu jer kaže tako će imati mogućnost da realizatore izrade budžeta uslove njihovom voljom kada je finansiranje iz javne kase u pitanju. Mada je, naglašava Blažić, prijedlog budžeta i u svojoj osnovnoj projekciji potpuno prihvatljiv, mada je bilo vrlo malo vremena za taj posao. Naravno, ono što je novo prema novom zakonu o budžetu jeste da neće biti moguće dizanje gornje granice prihoda, već ona koja je utvrđena u samom prijedlogu, ali svakako ima prostora za popravku tog prijedloga i mi ćemo kroz javne rasprave, naravno i kroz rad Komisije za budžet sa odjeljenjima, odnosno institucijama Brčkog distrikta, pokušati da uštedimo na rashodovnoj strani i da ta sredstva uložimo u kapitalne projekte, ono projekte koji su od važnosti za sve građane Brčkog distrikta. Prema prijedlogu koji je stigao iz vlade, posebno odgovorno projektovanje iznos za borbu protiv pandemije, kako u zdravstvenom, tako i u smislu ublažavanja ekonomskih posljedica. U pitanju je višemilijonski iznos. U prijedlogu budžeta zadržan je isti nivo socijalnih davanja kao i prethodnih godina u iznosu od 20 miliona maraka. Za nastavak programa samozapošljavanja u privredi i poljoprivredi i ove godine po 500.000 konvertibilnih maraka. Sve druge zakonske subvencije u oblasti privrede i poljoprivrede, poput podsticaja subvencionisanja dijela kamata za kredite preduzećima, planirane su u prijedlogu budžeta. Za donacije koje se daju u skladu sa zakonom o dodatnim pravima boraca i ratnih vojnih invalida, predviđeno je 2.340.000 konvertibilnih maraka. Od značajnijih infrastrukturnih projekata, opredelenje je nastavak radova na gradskom stadionu, te je za ovu fazu radova planirano 5 miliona maraka. Danas je u Brčkom u organizaciji Voćnog kluba Brčkog distrikta održan prvi međunarodni festival Suđuke, Suđuka Fest 2021. na kojem su učešće uzeli proizvođači suđuke iz Bosne i Hercegovine, Srbije, Hrvatske i Crne Gore. Nagrada za najbolju suđuku festivala dodijeljena je Mehmedu Mangiću iz Zenice, a nagrada za najbolju suđuku Brčkog Muhamedu Kaliću. Od 48 učesnika prvog međunarodnog festivala suđuke u Brčkom, najveće priznanje ovog takmičenja dodijeljeno je privredniku Mehmedu Mangiću iz Zenice. Mangić se ovom prilikom zahvalio organizatoru festivala Voćnom klubu Brčkog distrikta, ističući da je ovo bila dobra prilika da proizvođači suđuke iz Bosne i Hercegovine i regiona odmire snage i prezentuju svoje proizvode. Dobro je što je napravljena ovakva jedna manifestacija, da se vidi ko šta radi, kojim kvalitetom raspolaže, inače naša država i mi kao proizvođači, samim tim ovakva druženja i ovakva natjecanja će sigurno poboljšati kvalitetu i
tih naših proizvoda domaći prvenstveno. Nagradu za najbolju suđuku Brčkog distrikta stručni žiri dodijelio je Muhamedu Kaliću. Želimo da se zahvalimo organizatorima na ovakvoj manifestaciji koju su priredili, gdje smo mi po prvi put privrednici, znači gdje imamo da predstavimo svoje uzorke i svoj kvalitet koji je već i duga tradicija. Idu nam u korist i daju nam naravno još bolju motivaciju, još veću želju i volju, jel, da napredujemo kako u našem gradu, tako i širom države, pa i preko granica. Koordinator voćnog kluba Brčko distrikta Savo Lukić istakao je da se kvalitet suđuke pogoršao u posljednjih nekoliko godina i da su neki od proizvođača zbog brze prerade i distribucije proizvoda zanemarili tradiciju. Mi danas imamo, kažem ono, danas sreću ili nažalost, imamo samo jednu zlatnu medalju. Najviše bronzanih medalja ima i nešto srebrnih. 8 ili 9 uzoraka smo, dobit će samo zahvalnice. A zahvalnica je rezultat lošeg pristupa proizvodu koji mi zovemo suđuka. Lukić je istakao da će Suđuka Fest uz podršku brčanskog gradonačelnika, koji je iskazao veliko interesovanje za ovu manifestaciju, prerasti u tradiciju. On je ovom prilikom najavio i da će voćni klub u aprilu organizovati i festival kobasice i kulena kao pandan ovoj manifestaciji. Radio Brčko proslavlja 61. godišnjicu od svog osnivanja. Čestitku kolegama tim povodom uputili su gradonačelnik Brčko distrikta Esed Kadrić i njegov zamjenik Anto Domić. Radio Brčko je medijski simbol Brčko distrikta Bosne i Hercegovine koji je takav status zavrijedio trajanjem, kvalitetom, profesionalnim standardima te istinitim i blagovremenim izvještavanjem. Radio Brčko bio je i ostao dio svakodnevice brojnih građana i nadamo se da će to ostati još mnogo godina, kaže se između ostalog u čestitki. Čestitkama se naravno pridružuje i kolektiv Hit televizije. A u nastavku idemo u susjedne opštine. Vodostaj rijeke Drine, koja je tokom noći se izlila u priobalnom dijelu naselja Janja i Amelije, je u opadanju. Dok je vodostaj Save bio u blagom porastu, saopštili su predstavnici Bijeljinske civilne zaštite i preduzeća Vode Srpske na konferenciji za novinare održanoj danas u Bijeljini. Zbog smanjenja vodostaja koji je zabilježen danas, stručnjaci tvrde da je stanje na svim vodotocima u Srpskoj za sada stabilno. Tokom protekle noći došlo je do drastičnog porasta vodostaja rijeke Drine koji je u jednom momentu iznosio 436 cm, dok je protok bio 1920 kubnih metara u sekundi. Tada je došlo do izlijevanja u priobalnom dijelu naselja Janja i Amajlije na području ekokampa i zaplavljeno je nekoliko vikendica i poljoprivrednog zemljišta. U međuvremenu došlo je do smanjenja dotoka iz hidroelektrane Bajina Bašta i Višegrad, što je smanjilo vodostaj ove rijeke. 12 časova imamo protok od 1790 metara kubni u sekundi, a vodostaj je sa jutrošnjeg 431 centimetra sada pao na 409 centimetara na vodomirnoj stanici Radalj. Situacija će se i dalje postepeno stabilizovati s obzirom da su znatno smanjeni dotoci vode iz hidroakumulacija Bajina Bašta i Višegrad. U porastu je vodostaj rijeke Save. U 12 časova na vodomjernoj stanici Jamena on je iznosio 918 cm, dok je granica redovne odbrane od poplava 970 cm. Šef odseka Bijeljinske civilne zaštite Drago Ristić rekao je da od danas počinje stabilizacija vodostaja. Drina će se danas, sutra, s obzirom da se ne najavljuju dodatne padavine, sigurno i dalje vodostaj će stabilizovati, odnosno doći do smanjenja nivoa vodostaja rijeke Drine, a što se tiče vodostaja rijeke Save, vjerovatno će se i dalje nastaviti sa nekim manjim, odnosno umjerenim porastom vodostaja. U preduzeću Vode Srpske kažu da su u opadanju svi vodotoci kojima je prethodnih dana zbog topljenja snijega i kišnih padavina zabilježen porast vodostaja. Prema svim prognoznim modelima narednih dana neće biti padavina, tako da će se situacija na rijekama dodatno stabilizovati. Jedino se bilježi blagi porast rijeke Save, što je uobičajeni slijed
jer iz svih ovih vodotoka gdje je vodeni talas u prethodnim danima dostigao neki svoj vrhunac, sada se ta voda sliva u rijeku Savu, međutim ono što je najvažnije da se kaže u momentu jeste da je na svim tim vodotocima u Republici Srpskoj nivo vodostaja ispod kote redovne odbrane od poplava. Prema rezultatima dobijenim sa mjernih stanica i izvještaja stručnih službi s terena, predstavnici preduzeća Vode Srpske smatraju da je situacija na svim vodotocima u Srpskoj stabilna. Danas je održana tematska sjednica Skupštine opštine Pelagićevo. Na dnevnom redu bio je prijedlog odluke o usvajanju strategije razvoja opštine u periodu od 2021. do 2027. godine. Tematska sjednica Skupštine Pelagićevo sazvana je sa razlogom. Ovo je, naime, jedna od rijetkih lokalnih zajednica koja nije imala strategiju razvoja opštine. Temeljni dokument bez koga je teško zamisliti realizaciju bilo kog ozbiljnog projekta finansiranog domaćim ili stranim kapitalom. Prijedlog strategije razvoja u narednih 7 godina je sačinjen, a u njegovom koncipiranju učestvovao je i Vojislav Stakić. To je jedan celokupan program koji će da čini okosnicu razvoja opštine Pelagićevo i pomoću kojeg, odnosno pomoću ovog dokumenta, će opština Pelagićevo moći u budućnosti da nastupi pa prema investitorima kako domaćim i stranim. Strategiju razvoja odbornici su usvojili jednoglasno, što ističe i predsjednik Skupštine Nedeljko Trivundić. Jednoglasno to rade i nema razdvajanja. Dva su odbornika bila osutna, opravdano, mislim da bi i oni to podržali. Zadovoljan današnjim ishodom skupštinskog zasjedanja bio i načelnik opštine Slavko Tešić. Ovakav dokument nedostajao je opštini Pelagićevo. Bio nam je jedan od bitnih preduslova za realizaciju projekta, pogotovo onih koje bi finansirala međunarodna zajednica, kaže on. Jednoglasnim usvajanjem strategije razvoja opštine Pelagićevo je usvojen strateški dokument koji je sigurno najvažniji koji je usvojen u zadnjih nekoliko godina na području opštine Pelagićevo. Mogu da kažem da je prioritet prilikom izrade strategije razvoja opštine Pelagićevo bio zasigurno razvoj privrede i poljoprivrede, a samim tim pronatalitetna politika. Želim ovom prilikom da se zahvalim svim odbornicima i timu koji je učestvovao u izradi strategije razvoja opštine Pelagićevo. Dokument kada je o razvoju opštine riječ sada postoji. U njemu su definisani strateški pravci razvoja, a na izvršnoj vlasti je sada da ono što je napisano na papiru realizuju i u praksi. Načelnik opštine Šamac Đorđe Milićević potpisao je danas ugovore o stipendiranju studenata u ovoj akademskoj godini. Za stipendiranje ukupno 70 studenata ove godine iz lokalnog budžeta će biti izdvojeno 80.000 maraka. Pored toga, određen broj studenata dobit će jednokratnu pomoć iz granta načelnika opštine. Među novim stipendistima opštine Šamac su Magdalena Savić i Anja Lujić. One su budući medicinski radnici, a da bi došle do cilja, osim truda i rada i podrške roditelja, značajna je i podrška lokalne zajednice u iznosu od 100 konvertibilnih maraka 10 mjeseci u godini. Htjela bih da kažem da ova stipendija što je opština Šamac obezbijedila ne samo da je jedan čin pomoći, nego je također i ogromna podrška nama mladim perspektivnim ljudima. Mnogo sam zahvalna opštini na ovoj stipendiji, ja sam sigurna da će nam mnogo pomoći u nabavku knjiga i udžbenika i svakako je velika motivacija za dalji nastavak školovanja. Opština je ove godine planirala u budžetu 80.000 konvertibilnih maraka za stipendiranje ukupno 70 studenata, a među 26 novih studenata koji su danas potpisali ugovor, 19 je na prvoj godini. Imali smo u vidu dakle, da uzmemo u obzir one najbolje studente ili one koji su najbolji bili tokom školovanja u srednjoj školi, vodeći računa i o socijalnom aspektu tih porodica i naravno, pored dakle, uspjeha i socijalne kategorije, vodili smo i računa o onim deficitarnim zanimanjima. Prednost su imali studenti Fakulteta arhitektonsko-građevinskog smjera, tehničko-tehnoloških nauka, medicinskih nauka i Fakulteta za specijalnu edukaciju i rehabilitaciju smjer logopedija. Oni koji nisu dobili stipendiju dobit će jednokratnu pomoć, što je dugogodišnja praksa opštine Šamac. Jedan dio studenata koji nije prošao u vidu
odnosno osvojio dovoljan broj bodova za dobijanje stipendije putem jednokratnih pomoći, negdje o 500 konvertibilnih maraka po studentu izdvojimo za određeni broj zahtjeva. Prošle godine je to 30 dodatno zahtjeva bilo. Stipendisti opštine Šamac su studenti javnih fakulteta koji se finansiraju iz budžeta Republike Srpske, BiH ili Republika bivše Jugoslavije. U Bačkom distriktu registrovano 10 novih slučajeva koronavirusa. Opozicija u Skupštini distrikta tražit će vanrednu sjednicu. Nismo imali mogućnost da raspravljamo o revizorskim izvještajima, tvrde poslanici tri opozicione stranke. Završen prvi suđuk fest u Brčkom. Nagrada za najbolju suđuku otišla u Zenicu. Toliko u ovom izdanju Objektiva. Hvala vam što ste bili sa nama. Poštovani gledaoci, dobroveče. U Bosni i Hercegovini danas je bilo pretežno sunčano, ali hladno vrijeme, sa dnevnom temperaturom vazduha od minus 10 do 6 stepeni Celzijusovih. Jutro je bilo veoma hladno sa umjerenim do jakim mrazem u slab snijeg na visokim planinama na istoku. Tokom dana umjereno oblačno, sunčano te hladno sa temperaturom ispod nule u mnogim mjestima osim na jugu, gdje je uz sunčano vrijeme i buru temperatura vazduha bila oko 0 stepeni. Duvao je slab do umjeren vjetar sjevernog smjera, saopšteno iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda. U subotu u Bosni i Hercegovini pretežno oblačno vrijeme. Slab snijeg se prognozira uglavnom na području Hercegovine, zapada i jugozapada Bosne, rijeđe u centralnim i istočnim područjima, smanjenje oblačnosti u večernjim satima. Vjetar u većem dijelu Bosne bit će umjerene jačine sjevernog i sjeveroistočnog smjera. Jak vjetar sjevernog smjera se očekuje na području Hercegovine, zapada i jugozapada Bosne. Jutarnja temperatura zraka kretaće se između minus 10 i minus 5, na krajnjem jugu zemlje do 1 stepen, a najviša dnevna temperatura zraka većinom između minus 5 i minus 1, na jugu zemlje oko 3 stepena Celzijusova. Pogledajmo pregled izmjerenih temperatura danas u našoj zemlji. Danas je u Brčkom preovladavalo vedro, ali hladno vrijeme. Jutarnja temperatura vazduha bila je minus 6, a maksimalna dnevna 2 stepena Celzijusa. Umjereno oblačno i hladno vrijeme prognozira se i sutra u našem gradu. Temperatura će se kretati u intervalu od minus 7 do minus 2 stepena Celzijusa, a hladno vrijeme očekuje nas i narednih dana. Maksimalna dnevna temperatura vazduha neće prelaziti 4 stepena Celzijusa. Relativno povoljne biometeorološke prilike bit će za većinu hronično oboljelih i osjetljivih osoba. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu depresije i smanjenja radne sposobnosti. Opreznost se preporučuje svim učesnicima u saobraćaju. Poštovani gledaoci, pratili ste vremensku prognozu za posljednji radni dan u ovoj sedmici. Želimo vam ugodan vikend.